Za odbornike skupštinske većine u lokalnom parlamentu Teslića neprisustvo načelnika opštine Milana Miličevića zasjedanjima bio je razlog zbog čega nisu htjeli razmatrati nacrte rebalansa budžeta za tekuću i nacrt budžeta za 2020. godinu. Ni danas na nastavku 27. redovne sjednice Miličević nije bio prisutan, ali se nešto prelomilo u glavama odbornika. S obzirom da je kraj kalendarske godine, nije ni bilo svrhe usvajati nacrt rebalansa budžeta, ali je zato nacrt budžeta za 2020. godinu dobio jednoglasnu podršku. Pa evo, drago mi je što je nacrt budžeta usvojen. Volio bi da je to i prije bilo, međutim, evo, zbog nekih prethodnih radnji to se nije desilo. Evo, vidjeli ste danas i rebalans budžeta i da se usvojio, ništa ne bi bilo značajno zato što je kraj godine. Nacrt budžeta se usvojio, ići će se u javnu raspravu. Nadam se da ćemo u narednom periodu donijeti dokument o prijedlog budžeta i da će on biti realizovan u 2020. godini. Radnom verzijom usvojenog dokumenta u 2020. godini planiraju se ostvariti prihodi u visini od 19 milijuna konvertibilnih maraka, što je za 650 hiljada maraka više u odnosu na tekuću godinu. Iako u dokumentu nije vođena veća rasprava, ispostavilo se da je pojedincima koji dolaze iz SNSD-a želja za medijskim mrakom o dešavanjima u opštini Teslići, jer predlažu da se u konačnoj verziji budžeta sredstva za javno informisanje ukinu. Mislimo na medije, ali isto tako mislimo i na publikaciju koju lokalna vlast naziva informativni bilten, koji je, rekao bih, čisto mediji koji afirmiše isključivo načelnika opštine, a ne govore o aktivnostima drugih struktura lokalne samouprave. U pogledu toga mi smo više puta ukazivali na takvu problematiku, međutim nije bilo reakcije i mi smatramo da sredstva koja su predviđena u budžetu od 90.000 maraka ne treba usmjeravati. Na pitanje kome treba medijski mrak u Tesliću, šef odborničkog kluba SNSD-a Mišo Stojanović malo blaže odgovara od svog partijskog kolege Markočevića. Mi ćemo malo više pričati o tome na sljedećoj sjednici kada bude se prijedlog budžeta. Kao što smo rekli, tada ćemo djelovati amandmanima. Smatramo da su ta sredstva za sada bila u većem iznosu nego što je to potrebno. Kažem ponovo, dok dođe do sljedeće sjednice, mi ćemo u prijedlogu djelovati amandmanski pa ćemo vidjeti na koji način ćemo se o tome reći. Uskraćivanje sredstava za javno informisanje znači da ne date mogućnost građanima opštine Teslić da znaju šta ova skupština i šta lokalna zajednica radi i u kom pravcu ide. Danas je održana i 28. redovna sjednica lokalnog parlamenta. Ono što je posebno karakterisalo ovo skupštinsko zasjedanje je to što odbornička većina nije prihvatila prijedloge odluka o izmjenama prostorno-planske dokumentacije, kao i odluku o prodaji zemljišta u poslovnoj zoni Borja, od kojih su se očekivala značajna sredstva za razvojne projekte u budžetu.